Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik poručio je da je spreman da da izjavu tužilaštvu BiH, ali ne u Sarajevu, već u Srpskoj. Poziv na saslušanje zbog održavanja referenduma predsjednik još nije dobio, ali u Sarajevo neće otići iz bezbjednostnih razloga. Dodik ističe da je nalog za saslušanje izdat po nalogu Bakira Izetbegovića, koji je, kako tvrdi, neprimjerenim izjavama dao nalog svim ekstremističkim grupama da eliminišu predsjednika Srpske. Zbog toga će njegov advokatski tim razmotriti tužbu. Moja krivica se, bar prema onome što mediji pišu, kaže Milorad Dodik, ogleda jedino u tome što sam kao predsjednik Srpske podržao referendum kome je zeleno svjetlo dala Narodna skupština. Da je sve bilo isplanirano, kaže Dodik, jasno je po tome što je odmah jutro poslije referenduma podnesen zahtjev za njegovo saslušanje, nakon što je Bakir Izetbegović Dodiku predvidio sudbinu Muamera el-Gadafija, ubijenog libijskog predsjednika. Dodik smatra da u Sarajevu nije siguran i da je to bio, kako kaže, direktan poziv ekstremisti bošnjačkim grupama da ga likvidiraju. U Sarajevo sigurno neće. Ako on misli da je to način da me uhapse, privedu, neko drugi način, to je njihov odabir. Ja sam spreman na saradnju, ali nisam spreman da dovedem u pitanje rizikujem život. Poslije tvrdnji Bakira Izetbegovića da bi ja trebao da završim kao Gadafi ili neko drugi, slično na neki način. Biće zanimljivo, kaže Dodik, čuti objašnjenje Ustavnog suda kojom logikom je 92. odluka suda uzeta hitno u razmatranje zbog njenog neprovođenja, a prethodna 91. kojom je povređen Ustavni sud zanemarena. Kao predsjednik Srpske, kaže, uputio je zahtjev poslaničkoj grupi SNSD-a u Narodnoj skupštini da pokrene postupak pred Ustavnim sudom Bosne i Hercegovine za ocjenu ustavnosti zakona o proglašenju 1. marta danom nezavisnosti Bosne i Hercegovine. U naredna dva dana taj zahtjev, kaže, trebalo bi da se nađe u Ustavnom sudu. U obrazloženju će stajati oni isti razlog koji stojali u obrazloženju odluke suda da treba prilagoditi 9. januar. Evo, mi sad tražimo da se prilagodi 1. mart iz istih razloga. Ako je 9. mart smetao Bošnjacima u Republici Srpskoj i bio razlog odluke Ustavnog suda, evo sad mi smatramo i jeste smetne Srbima 1. mart. O 1. martu se Srbi nikada nisu izjašnjavali, nisu glasali za taj praznik, niti učestvuju u njegovom obilježavanju, kaže predsjednik. Ne treba zaboraviti, dodaje, da je taj datum za Srbe simbol početka rata, jer se na tom referendumu nisu izjašnjavali, a odlukom Bošnjaka Bosna i Hercegovina je izašla iz bivše Jugoslavije, što je, kaže, bio povod za sukobe. Ustavni sud Bosne i Hercegovine, prema riječima predsjednika, pozabavit će se još jednim zahtjevom iz Srpske. A taj drugi zahtjev koji je već upućen i već imate i obrazloženog i napisanog i potpisanog, sve je formalno završeno, odnosi se na ocjenu ustavnosti svih zakona i ostalih opštih pravnih akata usvojenog od strane Parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine, njeno konstituisane poslije izbora 14. godine, jer nije konstituisano Vijeće naroda i nije poslanička grupa Srpskog naroda bila konstituisana u skladu s Ustavom. Opozicija u Srpskoj, kaže Dodik, konstantno ignoriše nezakonitosti koje se sprovode na nivou Bosne i Hercegovine, a usmjerene su protiv Srpske, baveći se isključivo time, kako kaže, kako da njega lično inkriminiše. Danas imate Srbe u Sarajevu koji su spremni ne samo da spriječe osvetničke pohode prema Republici Srpskoj, nego da ojačaju te institucije. I pored činjenice da to nije ustavno, da to nije zakonito, sadašnji vlastodržci u ime Srba u Sarajevu veoma promovišu rad tih institucija. Pa ste mogli da čujete od raznih ministara u Savjetu bezbednosti pretnje kako će Dodik biti uhapšen i kako će biti navodno priveden. Milorad Dodik zahvalio je svim građanima Srpske zbog održanog referenduma, kao i političkim liderima koji nisu odustali od jedinstva oko ovog pitanja. Građani, kaže, treba da budu mirni i ponosni jer su demokratskim putem iskazali svoju volju. Narod je, ističe Dodik, izvor suvereniteta, a prije dva dana, dodaje, jasno je rekao svoje mišljenje.